Visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federica Mogherini izjavila je u petak da je Srbija čvrsto na evropskom putu i da je za Evropsku uniju prioritet otvaranje pregovaračkih poglavlja sa Srbijom tokom ove godine. Ne znam koja poglavlja i kada će biti otvorena, to zavisi od zajedničkog rada Evropske unije i Srbije. Nešto treba uraditi ovde, a nešto u Briselu. Ali imamo zajednički posao da to uradimo do kraja godine, rekla je Federica Mogherini na konferenciji za novinare posle razgovora sa predsjednikom vlade Srbije Aleksandrom Vučićem. My main message here today is not only that Serbia is firmly on its European Union path, but also that the European Union is ready to work for opening chapters this year. And I think this is a mutual interest. It's a mutual interest for Serbs, for all citizens of Europe, all citizens of the region, to proceed in a very concrete and credible way on this path. Premijer Srbije izjavio je da će Srbija teškim radom ispuniti sve uslove za pristupanje Uniji i da će se ponašati odgovorno i ozbiljno, da ne bude teret Evropskoj uniji, već ponosni deo evropske porodice naroda. Razgovarali smo o svim otvorenim pitanjima, razgovarali smo o našem dijalogu sa Albancima, razgovarali smo o ekonomskim reformama, razgovarali smo o reformama u oblasti vladavine prava, dakle, na, rekao bih, veoma iskren, otvoren i sadržajan način. I još jedan put želim da istaknem privrženost Srbije nastavku evropskog puta i zahvalan sam na podršci koju smo na tom putu imali gospođi Mogherini i njenom timu. Vučić je istakao i da nema skrivenih uslova Evropske unije za otvaranje pregovaračkih poglavlja sa Srbijom. Mogherini je u Beogradu razgovarala i sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem, ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem i predsjednicom Skupštine Srbije Majom Gojković, a pre Beograda boravila je u Prištini gde je razgovarala sa tamošnjim zvaničnicima.